Pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljne poslove i bezbednostnu politiku Josep Borelj u izveštaju podnetom državama članicama Evropske unije preporučio je da se Prištini ukinu mere koje joj je Evropska unija uvela pre godinu dana zbog situacije na severu Kosova i Metohije, saznaje Tanjug iz diplomatskih izvora. Borelj je u izveštaju ocenio da bi odluka država članica Evropske unije da ukinu mere Prištini predstavljala politički signal i doprinela uravnoteženom kontekstu u kojem se može napredovati u dijalogu Beograda i Prištine koji se vodi uz posredovanje Evropske unije. Cena struje u Srbiji ove godine neće biti povećana, izjavio je danas direktor Elektroprivrede Srbije Dušan Živković. On je rekao da nema osnova i razloga za povećanje cena električne energije ove godine. Živković je naveo i da EPS u ovom periodu potrošnju u zemlji može pokriti iz sopstvenih kapaciteta i da se u toj kompaniji trgovina električnom energijom ne dovodi u pitanje. Živković je i dodao da je u EPS-u trenutno proces digitalizacije kompletnog snabdevanja potrošača kroz portal Uvid u račun i razne druge aplikacije koje su dostupne. Brat od ujaka Uroša Blažića, optuženog za masovno ubistvo u selima Malo Orašje i Dubona, osuđen je na zatvorsku kaznu od godinu dana i šest meseci zbog krivičnog dela nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materijala. Njegov otac, Blažićev ujak, oslobođen je od optužbe. Okrivljeni i tužilaštvo, s obzirom na to da je reč o prvostepenoj presudi, imaju pravo žalbe apelacionom sudu. Najveća novina u novoj školskoj godini za buduće srednjoškolce je ta što će broj učenika u odeljenju biti smanjen sa 30 na 28. Za upis u prvi razred srednje škole planirano je 72.500 mesta, što je 10% više od broja učenika koji će ove godine nastaviti školovanje u jednom od ukupno 235 obrazovnih profila. Njih oko 67.000 popunjavaće listu želja nakon što budu objavljeni rezultati ispita 25. juna, a konačni rezultati raspodele po gimnazijama i srednjim školama bit će objavljeni 2. jula. Kulturno-umetničko društvo Mladosti iz Nove Pazove organizuje 17. Međunarodni dečiji festival folklora Razigrana mladost, koji će se održati od 21. do 23. juna u Novoj Pazovi. Nova Pazova će ugostiti oko 1000 devojčica i dečaka iz različitih krajeva, kao i gosti iz Mađarske, Slovenije, Republike Srpske, Severne Makedonije i 11 društava iz Srbije. Festivalski koncerti 21. i 22. juna počinju u 18 časova na pozornici u tržnom centru Big Pazova, dok će se 23. juna koncert održati u porti hrama Svete Trojice sa početkom u 19 časova. Posebno zanimljiv događaj biće u subotu u 10 časova, kada će učesnici zajedno sa malom radionicom Kuda mladost održati likovnu koloniju u tržnom centru Big. Radovi sa kolonije biće izloženi na samom festivalu. Stručnjaci preporučuju da se izbjegava boravak napolju u najtoplijem delu dana i napominju da visoke temperature koje se očekuju mogu prouzrokovati ozbiljne zdravstvene probleme. Institut za javno zdravlje Batut izdao je upozorenje do 22. juna da postoje uslovi za pojavu toplotnog talasa kada će temperature biti u kategoriji veoma opasne pojave. Moguće nastanak toplotnog stresa, naročito kod osjetljivih populacionih grupa, kaže doktorka Jelena Vukotić, ističući da čak i najzdraviji organizam teško podnosi visoke temperature. Bilo bi dobro da sve spoljne aktivnosti obavljamo ujutru ili posle 18 časova uz dosta tečnosti, posebno vode. Zbog visokih temperatura iz celog sveta pristižu vesti da ljudi kolabiraju od toplote, a prijavljuju se i smrtni slučajevi. Tokom Hadžiluka u Meki je od toplotnog udara poginulo najmanje 550 muslimana, jer su temperature dostizale više od 50 stepeni. Među preminulima je najmanje 323 Egipćana i najmanje 60 Jordanaca, rekli su dvojica arapskih diplomata. Hodočašće u grad Meku u Saudijskoj Arabiji obavezno je za sve muslimane koji moraju bar jednom da odu u Hadžiluk ako im to dozvoljavaju zdravstveno i finansijsko stanje.
Srpski teniser Novak Đoković nastupit će na olimpijskim igrama u Parizu, saopštio je Olimpijski komitet Srbije. Pored Đokovića, Srbiju će na olimpijskim igrama predstavljati i Dušan Lajović iz Stare Pazove. Teniski turnir na olimpijskim igrama biće održan od 27. jula do 4. avgusta. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, najniža temperatura od 16 do 23, a najviše od 33 na severozapadu do 39 stepeni na jugu i istoku Srbije. U Staroj Pazovi i okolini do 37 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.